Za više od 240 mališana iz opštine Stanari mlađih od 5 godina upriličen je prijem kod načelnika opštine Dušana Panića. Djeci su nakon prigodnog programa i recitacija paketiće uručili Deda Mrazovi. Roditelji su veoma zadovoljni ovom manifestacijom i poručuju da je briga opštine Stanari prema najmlađima jedan od razloga zašto se odlučuju da ostanu ovdje. Mislim da je ovo super što organizuju ovako za djecu ovo što prave. Je li bilo ranije prilike za ovako nešto? Da, jes, prošle godine smo isto bili. Mi smo mladi bračni par iz Svrtkovaca, Kvrš. Dobili smo prije 3 mjeseca ćerkicu, Anđelu. Opština, zadovoljno smo također opštinom Stanar, u uslovima koji nam pruža i vidimo budućnost ovdje u ovoj opštini. Prijem i podjela paketića najmlađim pokazatelj su da opština Stanari vodi računa kada je u pitanju natalitet i njeni najmlađi sugrađani, odnosno dječica, istako je načelnik Panić. Sigurno vodimo računa o tome i ovi od samog osnivanja i to ćemo nastaviti dalje. Maksimalno da pomažemo roditeljima kada je u pitanju odgoj djeci, znači u ovom pogledu. Pa i današnje ovo druženje koje sam rekao sa skromnim ovim novogodišnjim, odnosno božićnim paketićima koji i sa ovom programom priredno, koji su pripremili starija ova djeca iz osnovne škole Desanka Maksimović, govori i šalje poruku da je opština Stanari tekako vodiće računa i vodi za svoje najmlađe sugrađane. Opština Stanari kao podršku natalitetu budžetom izdvaja 400 maraka tokom jedne godine za nezaposlene majke, dok za svako treće i naredno dijete ista izdvajanje se isplaćuju 18 mjeseci. Također za sve zaposlene majke izdvaja se jednokratna novčana pomoć.